Pašalić je povodom 2. novembra Međunarodnog dana borbe protiv nekažnjivosti zločina nad novinarima rekao da je više puta upozoravao na loše stanje u medijima. Zaštitnik građana traži da se kazne odgovorni za pretnje i napade na novinare, čiji položaj i rad su posebno otežani u uslovima aktuelne pandemije, podsjetivši da ubistva i fizički napadi na novinare i njihovu imovinu već dugi niz godina nisu rešeni. On je u pisanoj izjavi naveo da su nadležne institucije dužne da stvore bezbedno okruženje za njihov rad, a da baza podataka predstavlja samo jedan od koraka u tom pravcu. Jedinstvena baza podataka o napadima i pritiscima na novinare bit će neka vrsta sistemske podrške radu i nezavisnosti novinara, s obzirom da iza nje stoji institucija zaštitnika građana kao nezavisna državna institucija visokog ranga koja se bavi zaštitom ljudskih prava. Zaštitnik građana je naveo da bi ta baza podataka trebalo da bude involvirana u akcioni plan za primjenu medijske strategije, kao i da će u njoj poseban akcenat biti stavljen na ekonomske pritiske, jer su novinari najviše izloženi takvim pritiscima i zbog toga što oni najviše utiču na njihov život i profesionalni rad. Međunarodni dan borbe protiv nekažnjivosti zločina nad novinarima ustanovljen je odlukom Ujedinjenih nacija 2013. godine, posle ubistva francuskih novinara Ghislaina Dupona i Claude'a Verlaine tokom izveštavanja iz afričke države Mali.